Fondacija Alek Kavčić osnovana je u Americi 2017. godine. U Srbiji počinje sa radom početkom 2020. a kao osnovni ciljevi fondacije ističu se promocija obrazovanja i nauke. Ova fondacija poznata je po tome što svake godine poklanja matematičkoj gimnaziji 20 najsavremenijih računara, a potom ih sledeće godine daruje osnovnim školama u Srbiji. Ipak, ono po čemu svi prepoznaju ovu fondaciju i njenog osnivača jeste borba za besplatne udžbenike, odnosno želja da udžbenici za sve razrede osnovne škole budu potpuno slobodno dostupni. Osnivač fondacije je profesor Aleksandar Kavčić, inženjer i naučnik poznat po svom patentu za čitanje zapisa sa magnetnih memorija koji se koristi u milijardama računara i diskova širom sveta. Fondacija Alek Kavčić dobitnik je zlatne plakete Dobročinitelj za 2023. godinu.